Otvarajući sajam, ministar bez portfelja Milan Krkobabić je podsjetio da su penzioneri dali nemerljivi doprinos u prethodnim kriznim godinama i da je zadatak svih države, lokalnih samouprava, ostalih privrednih i drugih subjekata da im se oduže. Poruka za njih je jednostavna. Penzije će biti redovne, penzije će biti sigurne iz realnih izvora. Dali su svoj nemerljiv doprinos i sad na nama svima ovde, na državi, na lokalnim samoupravama, na korporacijama, na trgovinskim lancima, je da im se odužimo. Nije dovoljno da kažemo da, vi ste samo heroji. Ti heroji moraju da vide i da praktično osete da mi o njima brinemo. Ova manifestacija, manifestacija u Novom Sadu, koncept senior kartice, sve je to vid naše brige za najstarije. Jedna od najstarijih finansijskih institucija u zemlji koja kontinuirano radi 96 godina, Banka Poštanska štedionica, predstavila se na sajmu za penzionere pod sloganom Najduže se znamo. Za više od 600.000 penzionera koji godinama penzije primaju preko ove banke, oni su ne samo saradnici, već i prijatelji. Nastoje da im kao najvernijim korisnicima uvek izađu u susret. Generalni pokrovitelj sajma je Banka Poštanska štedionica koja godinama izuzetno vodi računa o ovoj grupi stanovništva, da tako kažemo. Pripremili su im brojne iznenađenja i na ovom sajmu, a što se tiče penzionera Vranja, obećali su da će na njih obratiti posebnu pažnju i da ih uskoro očekuju takođe brojna iznenađenja. Penzionerima je na raspolaganju veliki broj usluga. Banka Poštanska štedionica sa penzionerima ostvaruje pre svega obostrani interes. Taj interes se ogleda pre svega u takozvanom principu 2P, to je princip poštovanja i poverenja. Mi smo ove godine posebnu pažnju posvetili na, rekao bih, na populaciju stanovništva i penzionere koji su nama najverniji klijenti, da mi u tom delu imamo dva proizvoda, to je penzija unapred, znači svi naši korisnici tekućeg računa, odnosno penzioneri koji primaju penziju putem tekućih računa i kartica Banke Poštanske štedionice mogu 5 dana unapred da podignu penziju, a ono što smo radili u junu mesecu, a to je da su smanjili naknadu za održavanje tekućeg računa na 70 dinara, tako da smo ubedljivo najjeftiniji što se toga tiče. Specijalna sajamska ponuda odnosi se na odloženo plaćanje u određenim apotekama postkart karticom do prve sledeće uplate penzije ili penzije unapred uz 5% popusta. Promotivni period trajaće do kraja godine. Također u ponudi je jedina kart kartica sa odloženom naplatom iznosa poklona do prve sledeće uplate penzije ili penzije unapred. Iznos poklona je u rasponu od 1.000 do 5.000 dinara, a izdavanje kartice besplatno. U znak dugogodišnje uspešne saradnje u Udruženju penzionera iz Vranja uručena je zahvalnica. Poštanska štedionica u Vranju, mislim normalno na nivou Srbije, ali u Vranju izuzetno sarađuje sa penzionerima. Ja sam to već i malo pre rekla da oni uvek imaju vremena za penzionere, čak penzioneri ima stariji ljudi bolesti koji žele da budu ipak njihovi klijenti. Oni su spremni da odu kući, pomognu tim ljudima i sve. Posetioci i članovi udruženja penzionera iz cele zemlje i ostali zainteresovani bili su u prilici da se upoznaju sa sajamskom ponudom, ali i da se zabave i druže, što je osnovni cilj manifestacije već treću godinu za redom. Ima što šta da se vidi, da istini budem. Pre svega sam došao, ima tu dosta i domaće radnosti i umetnika, pošto i sam imam neki svoj hobi, pa čisto ostale da vidi. Drugo, ima dosta novina koje jednostavno ovako u svakodnevnom životu nisu prisutne, pa se jednostavno mogu naći, ono se kaže vidi. Čak gledam i neke banke, neke određene popuste daju, više je informisanje, a vidim da imaju i lepih priredbi i tako dalje. Organizatori su pripremili bogat zabavni program, a penzioneri su u okviru zdravstvene zone mogli da provere svoje zdravlje besplatno, kao i da razgovaraju sa doktorima.